Kad pričamo o patološkom kockanju, jako je bitno da razumemo da je u stvari patološko kockanje. Patološko kockanje ili zavisnost od kockanja je jedan ozbiljan poremećaj mentalnog zdravlja. Kompleksna bolest u kojem pojedinac ima nekontrolisanu želju da se kocka s negativnim posljedicama. Važno je ovdje shvatiti da se ne radi samo o gubitku novca, koji naravno nije beznačajan. Uticaj patološkog kockanja provlači se kroz svaki aspekt života. Porodica, posao, socijalni društveni život i naravno zdravlje. Kako mentalno, tako i telesno. Kad neko uđe u krug zavisnosti od kockanja, ne pričamo samo loša navika, nedostatak volje. To je stvarno kliničko stanje u kojem je sistem nagrađivanja, znači jedan neurotransmiterski sistem u mozgu poremećen. Baš kao i kod zavisnosti od supstanci. Kockanje izaziva oslobađanje dopamina, jedan neurotransmiter koji čini da osjećamo zadovoljstvo i nagradu zbog takvog ponašanja. Vremenom osoba postaje sve više zaokupljena kockanjem, jureći gubitke, zanemaruje druge oblasti svog života. I šta se u stvari dešava? Ajde da ovo malo probamo pojednostaviti, malo karikiram da bi bilo što razumljivije. Kad čovjek uđe u kocku, počinje da se dešavaju promjene na neurotransmiterskom sistemu. Sad zamislimo ovdje da imamo jednog patuljka, čovječuljka koji predstavlja našu zdravu ličnost. Kad čovjek uđe u kocku, sad ovdje počinje da se razvija jedan drugi čovječuljak, patuljak, i kako vreme odmiče, on postaje sve veći. Ovaj čovječuljak ovdje je u stvari jedan parazit. Njegova hrana je kocka. Kako vreme odmiče, on raste sve više, a ovaj zdravi čovječuljak se smanjuje. U trenutku kad parazit preraste zdravu ličnost, tad obično porodica kaže mi ga više ne prepoznajemo, to nije ona osoba koja je bila pre 5-6 godina. Ako vreme odmiče, znači ovaj zdravi je sve manji, ovaj parazit koji ima svoje karakterne osobine, bez empatije. Ono što mi radimo je da ovog zdravog čovječuljka jačamo, izdižemo, a ovog parazita uništavamo. Kao i svaki parazit, na kraju ubija, uništava svog domaćina. Hajde da istražimo šta se obično dešava kad kockanje počne da preuzima nečiji život. U početku kockanje može biti povremeno, čak i društveno prihvatljivo, ali kako se pojavljuje zavisnost, kockar sve više i češće kocka i sa sve većim ulozima i na sve duže i duže periode. Ulozi postaju veći ne samo u smislu novca, već i u smislu emocija i u smislu društva. Uprkos obećanjima sebi ili bližnjima da će prestati, kockar često ne može da se odupre tom nagonu, toj želji, žudnji. Taj gubitak kontrole upravo obeležava zavisnost. Oni će da manipulišu, da lažu o svom kockanju, da skrivaju dokaze ili da skrivaju da pozajmljuju novac kako bi prikrili gubitke, ali sa svakim korakom kockanja oni tonu sve dublje u zavisnost. Emocionalni je tobogan bukvalno tad zbog nekih sitnih pobjeda i poraza i on stvara znači intenzivne emocionalne i uspone i padove. Euforija zbog pobjede često prati očaj zbog poraza, što dovodi do tih oluja emocija koje mogu izazvati i anksioznost, depresiju i na kraju osjećaj beznađa. Patološko kockanje ne utiče samo na kockanje. Ono utiče na celu porodicu. Odnosi su narušeni, nekad čak i prekinuti. Poverenje je narušeno upravo zbog kockarovog tajnovitosti i nepouzdanja. Porodica se može osjećati izdanim, kockar može da se osjeća izolovanim, što dalje dovodi do produbljivanja same bolesti i osjećaja beznađa. Jedan od najvidljivijih uticaja patološkog kockanja je naravno finansijski gubitak ili propast. Dugovi se gomilaju, finansijski stres postaje sve veći i veći.
Neki kockari rizikuju sve, ušteđevinu, imovinu, čak i svoje stanove, u očajničkom pokušaju da nadoknade gubitke. To često dovodi do ozbiljnih finansijskih poteškoća za celu porodicu. Sad se pitamo zašto kockar nastavlja da se kocka uporedo sa svim tim posljedicama. Bez obzira na ove negativne posljedice, koje obični ljudi bi razumeli i rekli pa bežite odavde, kockar nastavlja da se kocka. Zašto? Zato što je za njega kockanje često način da povremeno pobegne od stresa svakodnevnog života. Zatim, to je to jedno uzbuđenje, nepredvidivost kockanja stvara nalet uzbuđenja koje može izazvati upravo zavisnost. Adrenalin preuzimanja rizika i iščekivanja velikih pobjeda upravo teraju osobu da se vraća konstantno u kocku. To je iluzija kontrole. Mnogi kockari veruju da imaju kontrolu nad ishodom, da su oni Bogom dani da naprave sistem, da oni mogu da pobede sistem. Ne zaboravite, kuća je ta koja uvek pobeđuje i dobija. A onda dolazimo i do toga da čak i male retke pobede za kockara mogu da izgledaju kao značajna dostignuća. I sad zanemaruje da recimo ima dugove od 30, 40, 100 hiljada evra, a on je dobio sad 3-4 hiljade evra i on to veliča i daje sebi na značaju. Kao evo ga, vidite da sam u pravu, dobio sam. Kad govorimo o patološkom kockanju, naravno da ne govorimo samo o lošoj navici, o propustu nekom u rasuđivanju. Rekli smo da je ovo jedno ozbiljno stanje koje menja život i zbog koga mnoge stvari izmiču kontroli i utiču ne samo na život kockara, nego na život i cele porodice. Ali, ovo je ključno. To je stanje koje se može lečiti i može se prevazići uz pravi pristup i podršku.